Poštovani gledalci, dobar dan. Vreme za još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Dosta tema u narednih pola sata. Svakako, najvažnije teme iz Pirota i Pirotskog okruga. Pričat ćemo o dodeli sredstava iz Fonda za energetsku efikasnost. Pričat ćemo o uređenju doma učenika Mlekarske škole dr. Obren Pejić u Pirotu. Pričamo i o dosadašnjoj primjeni Zakona o transfuziji, bit će tu tema iz sporta, pričamo o školi za fudbalske sudije, zainteresovani mogu da se prijave do 1. avgusta, pričamo i o mladom Piroćancu Urošu Ivankoviću koji će posle Zavojskog jezera već 11. avgusta pokušati da prepliva i Ohrid, od Ohrida do Svetog Nauma, nekih 30 kilometara, nešto kasnije ćete imati priliku da čujete i opširnije o tome. Gošća Hronike biće Aleksandra Todorović, pričamo o Puzijadi, druga godina za redom kako se organizuje ova lepa manifestacija. Ova manifestacija biće održana 4. avgusta od 20 sati ispred Doma kulture. Bebe će se takmičiti u puzanju, pripremili su i vredne nagrade. Ono što je svakako zanimljivo za vas, ukoliko ne vidite od Kajrona, to su karte za Van Gogh. Koncert ove grupe biće održan na Omladinskom stadionu 28. jula od 21 sat. Razmišljali smo da li da budu tri puta po dve ulaznice ili da ipak usrećimo vas šestoro, pa smo se ipak odlučili da tako bude pojedinačno. Dakle, prvih šest gledalaca koji se budu javili na 313-800 imaju mogućnost da dobiju karte za ovaj koncert. Ja ću svakako na kraju hronike saopštiti imena dobitnika karata. Ovo su sada u narednim minutima najvažnije vesti. Lokalna samouprava raspisala konkurs za dodelu sredstava iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Pregovori o koeficijentima za obračun plata zaposlenih u kulturi. U toku uređenje doma učenika u Mlekarskoj školi u Pirotu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Lokalna samouprava raspisala je javni poziv za sufinansiranje mera iz programa energetske efikasnosti. Fond za energetsku efikasnost u Pirotu osnovan je prošle godine. Planom za ovu godinu predviđeno je pružanje financijske podrške za dve mere. Radi uštede energije i smanjenja troškova i s ciljem završetka postupka uvođenja tarifnog sistema obračuna potrošnje, raspisan je javni poziv za dodelu sredstava iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Biće sufinansirana izrada elaborata energetske efikasnosti i ugradnja individualnih mernih uređaja. Za tu prvu meru je određeno 300.000 dinara sa PDV-om, sa odlukom, znači u programu definisanom, odlukom da minimalno 10 elaborata, maksimalno do 30.000 i maksimalno do 50%, što će reći to je minimalni broj potencijalnih korisnika, ali verovatno će biti, ako postoji interesovanje, i više. Druga mera jeste mera ugradnje ovih individualnih mernih uređaja u sistemima grejanja, gde je predviđeno 1.500.000, minimalno 5 korisnika, maksimalno do 10.000 i opet maksimalno do 50%. Za dodelu sredstava mogu da konkurišu korisnici usluga daljinskog grejenja javnog preduzeća Gradska toplana koji ispune definisane uslove. Za prvu aktivnost mogu da konkurišu stambene zajednice, a za drugu grupe kupaca koji preuzimaju toplotnu energiju na jednom predajnom mestu, to jest na jednoj podstanici. Uslovi opšti, da bi opšte neko mogo da koristi sredstvo, jesu da objekat za koji se konkuriše bude legalan, to jest da ima građevinsku ili upotrebnu dozvolu ili da je ozakonjen u postupku. I drugi uslov za obe ove aktivnosti, da sufinansiranje vlasnika bude najmanje 50%. I za ovu drugu meru još jedan uslov jeste da
da najmanje da podnosioci prijave, ta grupa korisnika koji podnose zajedničku prijavu, njihov grejni prostor, ukupna površina bude više od 50% ukupnog grejnog prostora koji je vezan na tu podstanicu. Konkursni rok je 20 dana od raspisivanja poziva, odnosno do sredine avgusta. Mladima koji su završili obuke u okviru projekta Znanjem do posla bit će dodeljeni sertifikati sutra u Velikoj sali Skupštine grada Pirota. U okviru ovog projekta obuke na radnom mestu koji finansiraju vlade Švajcarske i Srbije prošlo je 40-ak nezaposlenih Piroćanaca mlađih od 30 godina. Organizovane su i različite obuke za mlade Romkinje koji imaju završenu samo osnovnu školu, a obuku su završile 23 Romkinje. Na svečanoj dodeli sertifikata govorit će koordinator Kancelarije za mlade u Pirotu Miloš Colić, predstavnik lokalnog partnera na ovom projektu, kao i predstavnici programa Znanjem do posla koji će predstaviti rezultate projekta. Dodela sertifikata je u 11 sati. Iz preduzeća Trace PZP Niš obaveštavaju građane da će zbog radova na održavanju državnog puta saobraćaj na deonici Blato, Kruška i Sadikov Bunar, Donji Striževac biti povremeno obustavljen saobraćaj. Povremena obustava saobraćaja počela je danas i trajeće do 4. avgusta. Potpuna obustava saobraćaja bit će od 9 do 12 sati i od 13 do 16 sati, obaveštavaju iz PZP-a. U ustanovama kulture u Pirotu zaposleno je oko 80 radnika, a njihove plate isplaćuju se iz budžeta lokalne samouprave. Ministar kulture Vladan Vukosavljević oformio je radnu grupu u kojoj su i predstavnici sindikata zaposlenih u kulturi. Ova grupa pregovara sa vladom o promjeni koeficijenta i uvođenju platnih razreda za zaposlene u ovoj oblasti. Potpredsjednik samostalnog sindikata radnika u kulturi Jovan Dinčić govorio je o tome za televiziju Pirot. Koeficijenti su utvrđeni od 2007. godine uredbom vlade Republike Srbije i cena rada puta koeficijenta dobija se neto plata na koje se postaje radni staž i svi ostale dodaci. Recimo, visoka stručna sprema bez dodataka, bez radnog staža, negde oko 42.000, tako prilike neko, ali početnici sa fakultetom imaju negde oko 39.000. Šta se planira? Planira se da kad se sve ovo završi, ova priča, a mora se da se završi do 30. jula, jer je to po nalogu MMF-a i Evropske unije, da se taj zakon uredi, da se donesu plate, otprilike plate će biti iste za početak. Imamo obećanje i od predsjednika, i od premijerke, i od resornih ministarstva da plate od 1. januara neće biti nikome manje. Te plate, ako uzmemo visoku stručnu spremu, u trajanju četvorogodišnjoj i master, znači ne mogu da pokriju jednu potrošačku korpu. Novi zakon o transfuzijskoj medicini predviđa centralizovani sistem prikupljanja jedinica krvi. Oko 40 službi transfuzije u Srbiji bit će ugašene. Zakon će u punoj primjeni biti od januara 2019. godine. Za Pirotski okrug nadležan je Zavod za transfuziju krvi iz Niša. Dosadašnje službe za transfuziju postaju banke krvi, a za prikupljanje i obradu krvi bit će zaduženi zavodi u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu i Institut za transfuziju u Beogradu. Davaoci više neće moći da daju krv u bolnicama kada odluče, već isključivo u akcijama ovlašćenih službi. Zavod za transfuziju iz Niša nekoliko puta mesečno organizuje ovakve akcije u Pirotskom okrugu. Neko moje iskustvo za sada je pozitivno. Mi smo u Pirotu dva puta mesečno. Pored toga, mi imamo ovde akcije dobrovoljnog davanja krvi u fabrikama. Zadnjih par akcija je naročito bilo uspešno baš u Pirotu, Crvenom krstu. Ja ne znam tačno koja je to bila. Mislim da je oko 60-ak i više jedinica krvi u proseku po akciji bilo, što je malo bolje od onih prethodnih akcija.
Metode obrade i testiranja krvi biće standardizovane. Iz Ministarstva zdravlja kažu da će ovlašćene službe dobiti najsavremeniju opremu i ističu da ne postoji bojazan da bolnice ne dobiju potrebne količine krvi. Cilj je da uvek ima dovoljno, dovoljno bezbedne krvi za svaku kome je krv potrebna. Imamo redovni kontakt, znači stalni kontakt sa recimo službom za transfuziju krvi iz Pirota. Krv se redovno doprema do Pirotske bolnice i koliko ja znam za sada problema i deficita nema. U bankama krvi postoje određene zalihe krvi i za hitne slučajeve, tako da nema razloga za strah. Primenom novog zakona biće formiran i jedinstveni registar davalaca krvi. Novi zakon o transfuzijskoj medicini stupa na snagu januara iduće godine. U toku je redovno uređenje doma učenika u mlekarskoj školi dr. Obrem Pejić, a o tome za televiziju Pirot govori Milan Surlandžis, vaspitač u ovom domu. Sve prostorije za smeštaj učenika i studenata u domu učenika u mlekarskoj školi biće okrečene i potpuno sređene. Taj posao deo je redovnog održavanja. Posle možda dve ili tri godine, kažemo, pauze te oko sređivanja i generalnog krečenja, sada se rade sve prostorije u domu, znači sve sobe, hodnici, sanitarni čvorovi, zajedničke prostorije, čitaonica, TV, sala, internet, klub i naravno hol doma. Mi imamo 24 sobe, od toga su 4 bez kupatila, imamo jedno zajedničko kupatilo, to je u muškom delu, ostalih 20 su sve s kupatilima. Uslovi su sjajni, mi smo imali kategorizaciju pre dve godine i mi po toj kategorizaciji spadamo otprilike u neki nivo standarda hotela visoke B kategorije. U prvom roku upisano je 40 učenika. Drugi upisni rok za učenike je od 20. do 24. avgusta, dok će studenti moći da konkurišu za smeštaj u septembru. Imamo kapacitete ukupno 90, 75 mjesta za učenike i 15 za studente. Shodno upisu učenika mi opredelimo neki broj više za studente, jel tako? Tako da ćemo čekati drugi upisni rok za učenike. Nadamo se još većem i boljem popunjavanju kapaciteta. Cena smeštaja se ne menja od strane Ministarstva prosvete, resor za učenički i studentski standard, a to je 5358 dinara za učenike, znači tu obuhvata 3 obroka dnevno, higijena, nadzor vaspitača, rad sekcija, sve ono što je potrebno mladom čoveku da uči, da završava svoje školske obaveze. Što se cene za studente tiče, one nešto viša, one oko 6300 dinara na mesečnom nivou, s tim što oni imaju mogućnost da biraju bez jednog obroka, odnosno doručka, tako da bez doručka je recimo za studente isto 5358 dinara. Uređenje doma biće završeno do početka avgusta, s obzirom na to da će u ovom domu biti smešteni članovi gostujućih folklornih ansambala tokom trajanja Međunarodnog festivala folklora u Pirotu. Putovanje preko granica naziv je izložbe udruženja Vajera iz oblasti Makao iz Kine, koja će biti otvorena 30. jula u galeriji Čedomir Krstić u Pirotu. Ideja za ovu izložbu nastala je saradnjom studija Bela Kutije iz Hong Konga i Pirotske galerije. Na izložbi će biti 20 radova. Ovoj svečanosti će prisustvovati i umetnici, odnosno autori iz Hong Konga. Otvaranje izložbe zakazano je za 18 sati. A u okviru manifestacije Pirotsko kulturno leto 2018. Dom kulture Pirot organizuje dve dečije predstave. Predstava Vreme za bajku biće odigrana 26. jula u 19. sati na Gradskom trgu ispred Doma kulture, a komad dečije igrarije Piroćanci će moći da vide 27. jula, također u 19. sati na istom mestu. U slučaju lošeg vremena predstave će biti izvedene u dvorani Doma kulture. Poštovani gledalci, vreme je za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Pričamo o jednoj zaista lepoj i važnoj temi. Pozijada će ove godine biti održana 4. avgusta, a pričamo i o temi dojenja.
Tim povodom sa mnom u studiju danas Aleksandra Todorović, Udruženje građana Roditelj Pirot. Aleksandra, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Ja sam najavila jedna lepa tema, drugi put se organizuje Puzijada u Pirotu. Prošle godine znamo koliko je bilo beba koje su puzale, znamo da je bilo veliko interesovanje roditelja. Ove godine reklo bi se još veće interesovanje, preko 20 roditelja je prijavilo svoje bebe za učešće. Kako ste vi zadovoljni, kako će izgledati ovogodišnja Puzijada? Da, konkurs i prijave traju do 30. jula. Do sada imamo prijavljeno 21 bebu. Ovo veliki je broj, kao što čujete. Nadamo se da će još biti beba i eto, prekrićemo ceo trg bebama, odnosno ćilim od beba. Ono što je važno jeste da je u sklopu svega ovoga, preko lokalnog plana akcije za decu Pirota, organizovana je jedna lepa radionica. Da čujemo o kojoj radionici je reč. Radionica je prošle godine na Puzijadi bila stručna radionica, pošto udruženje, odnosno mreže roditelj, imaju stručno savjetovalište za dojenje. Znači, ove godine ćemo više da se fokusiramo na tu podršku, pošto je projekat koji je prošao u sklopu lokalnog plana akcije za decu, je pod nazivom Mame koje imaju podršku duže doje i Puzijada 2018. Znači, mi ćemo da se fokusiramo više na tu razmenu iskustava, na vršnjačku radionicu, odnosno podršku majkama, eto, međusobnu podršku. Znamo da majke imaju međusobnu podršku, da dosta razgovaraju, da li su to drugarice ili upravo na ovaj način kada se upoznaju neke nove mame, pa ste vi primili jednu lepu poruku koju ste želili da podelite ovako sa našim gledalcima. Poruka stigla od jedne mame, je li tako, koja da, ste jeste, također prijavila? Da, jeste, ja sam zapisala. Jedna mama se prijavila na fotokonkurs i poslala jako lepu poruku koju ja želim da pročitam, odnosno da je podelim sa gledalcima. Mogu vam slobodno reći da smo posle 5 mjeseci borbe uspeli da prebrodimo sve probleme sa ragadama i zastojem mleka i da napokon oboje uživamo u dojenju. Sisanje na stomaku nam je posebna zabava. Moje ime je Bojana Jovanović, ime mog sina je Vojin. Zaista lepa poruka i podrška ovoj mami, ali podrška i vama koji organizujete ove radionice. Da čujemo fotokonkurs, kakva je situacija sa tim, ko sve može da se prijavi i do kada? Imamo dosta i fotografije na fotokonkurs. Tema je, znači, da se vidi kako majka doji svoje dete, da pošalju fotografiju, može i na stranici udruženja, Facebook profilu udruženja Roditelj Pirot i na mailu. Koliko je zapravo važno dojenje i koliko je važno pričati o ovoj temi? 21. je vek, nekako nema više tabu tema i što se više, kažu, razgovara o nečemu, mnogo više saveta možete da dobijete, da čujete ukoliko, ne daj Bože, neko ima taj problem, a s druge strane možete vi da date neki savet i ukoliko ste prošli neku situaciju. Naravno, da, evo i ova majka je upravo rekla da imala jako dobru saradnju, odnosno podršku od patronažne službe, od sestre, da imali njihovu podršku. I u suštini sve majke imaju problem, znači i sa prvim detetom kada ga doje. Jako je važno dojenje, naravno da je važno i za zdravlje deteta i uopšte jeste važno. Znači, udruženje Roditelj ima zlatnu plaketu od Svetske zdravstvene organizacije da promoviše dojenje kao zlatan standard u životu i načinu ishrane dece. Koje su nagrade pripremljene? Znamo da to bebama ne znači ništa, ali svakako roditeljima jeste i neka vrsta pomoći, ali i podrške kada dobiju tu neku nagradu upravo za to što je njihovo dete učestvovalo na nekom, evo, takmičenju. Možemo slobodno da kažemo da i jeste takmičenje. Od strane lokalne samouprave mi imamo tri nagrade za prvo, drugo i treće mesto. Ali trudimo se da pokrijemo sve bebe nekim nagradama, tako da, eto, ako neko želi, apelujemo na pomoć, ako neko želi, može slobodno da nam se javi i da pokrijemo sve bebe lepim nekim prigodnim poklonima. Nadamo se da će čuti svi oni koji možda žele da pomognu, da li je to kroz finansije ili možda nekim poklončićima koji su upravo namenjeni bebama. Aleksandra, samo za kraj još jednom da kažemo, Puzijada će biti održana kada? 4. augusta, 3. augusta su radionice,
znači uveče u 7, u holu Doma kulture, 4. augusta u 8 sati je pozijade, na trgu ispred Doma kulture. Hvala vam najlepše na gostovanju i svakako vidimo se 4. augusta. Hvala i vama. A sada prelazimo i na teme iz sporta. Stručna strukovna organizacija sudija Fudbalskog saveza Pirotskog okruga organizuje školu za fudbalske sudije. O načinu prijave i šta sve očekuje buduće sudije, za našu televiziju govori Stefan Ćirić, fudbalski sudija. Prijavljivanje zainteresovanih kandidata za pohađanje škole za fudbalske sudije je u prostorijama Fudbalskog saveza Pirotskog okruga radnim danima od 18 do 20 sati. Škola za fudbalske sudije organizuje se dva puta godišnje, uglavnom pre početka prolećnog i jesenjeg dela sezone. Polaznici imaju predavanja o pravilima fudbalske igre, ali i praktični rad na terenu, odnosno signalizacije, pokazivanje glavnog i pomoćnog sudije. Kada se krene sa suđenjem, u početku se sudi samo opštinska liga, odnosno sada gradska liga. Kada ovi ljudi koji prate taj rad mladih sudija primete da on posjeduje neki kvalitet i da je stekao neku rutinu da može da se izbori sa okružnom ligom i utakmicama okružne lige, onda on dobija priliku da sudi i na tom rangu takmičenja. Za devojčice je potrebno da se odsude 10 utakmica na okružnoj ligi, a za muškarce 15, kako bi stekli to pravo da možete da izlazite i da polažete za tu drugu kategoriju. U okviru toga, izvinjavam se, imate dve takozvane ulazne kontrole koje daju uglavnom instruktori sa naših liga, odnosno instruktori prve i druge kategorije. To su ljudi koji ocenjuju suđenje na srpskoj prvoj superligi. Nakon toga, kada se to prođe, idete i u savezu, fudbalskom savezu polažete testove iz poznavanja pravila fudbalske igre. Kada to prođete, onda savez šalje svoje ljude i oni dolaze i gledaju vas na takozvanoj ulaznoj kontroli. Postoje tri kategorije sudija, ističe Ćirić. Sudije prve kategorije, to su sudije saveznog stepena takmičenja, sudije druge kategorije i sudije treće kategorije, to su u stvari sudije koje sude na gradskim i na okružnim fudbalskim ligama. Sudije druge kategorije mogu da sude srpsku i zonski stepen takmičenja, a sudije prve kategorije mogu prvu i superligu. Anđela Velev jedna je od uspešnih sudija. Ona će uskoro ići na polaganje kako bi mogla da sudi utakmice u zoni. Školu za fudbalske sudije mogu da pohađaju zainteresovani uzrasta od 15 do 26 godina. Prijave su do 1. avgusta. Sada jedna lepa i zanimljiva informacija. Naime, Piroćanac, 18-godišnji Uroš Ivanković, posle godinu dana od kako je preplivao Zavojsko jezero, priprema se za novi poduhvat. On će 11. avgusta plivati na Ohridskom jezeru u Makedoniji od Ohrida do Svetog Nauma, a ova deonica je dugačka oko 30 km. Uroš je trenutno sa članovima Ronilačko-plivačkog kluba Pirot na ostrvu u Amulijani, gde se priprema za odlazak na Ohrid. Podsjetimo na preobraženje prošle godine. Uroš je preplivao Zavojsko jezero u dužini od 17 km za 4 sata i 10 minuta. Ovom informacijom ne završavamo današnje izdanje Hronike okruga. Ostala sam dužna imena i prezimena dobitnika karata za koncert grupe Van Gogh. To su Slađan Petrović, 2435, tako počinje njegov broj telefona. Potom Maja Jovanović, 060320 je početni broj. Ljubenović Branka, 061-2754, Goran Mladenović, 063-664, Mijalković Milovan, 2688 i Snežana Spasić, broj telefona 069-0203. Ovo su dobitnici karata za koncert grupe Van Gogh koji će biti održan 28. jula od 21 sat na Omladinskom stadionu. Po svoje karte možete da dođete u prostorijama televizije Pirot svakog radnog dana već od 8 sati ujutru pa do nekih 9 sati uveče. Hvala vam što ste nas pratili danas. Mi se ponovo vidimo u drugom dnevniku koji je na našem programu od 20 sati
i 30 minuta. Do tada uživajte, još uvek nema kiša u Pirotu, pa lepo provedite večer. Prijedno.